15. maja uputili smo apel i već narednih dana imali smo prvu međunarodnu pomoć. USAID je donirao 15 motornih čamaca i to smo helikopterom odmah uputili u ugrožena područja Oraše, Odžak i Bijeljinu. Poslije toga dolazi i međunarodna pomoć. U ovom trenutku do 300 tona hrane je došlo. Odazvalo se našem apelu preko 30 evropskih i van evropskih zemalja. Posebna uloga je nacionalnih društava bivših republika, odnosno susjednih zemalja. Također bilo je 13 međunarodnih letova. Mi smo imali posebnu i saradnju, međunarodnu saradnju sa Internacionalnim federacijom Crvenog krsta, gdje smo odradili jedan dreft i koji će biti interventna pomoć u vrijednosti ukupno 334.000 švajcarskih franaka, negdje oko 572.000 maraka. U ovom trenutku na računu Društva Crvenog krsta imamo prikupljeni uplaćenih 611.000 maraka. Također, mi smo, kakva je posljedica, kakve su katastrofe ovoga, govori podaci da je preko 40% teritorije Bosne i Hercegovine ugroženo, da je oko 1.500.000 ljudi pogođeno ovim poplavama, da u ovom trenutku mi imamo 25 kolektivnih centara u kojima je i u ovom trenutku imamo oko 46.000 iseljenih lica koji su napustili svoje domove. Samo za jedan obrok na ovaj i za litar vode potrebno je 1.500.000 maraka da bi obezbijedili. Sve ove podatke o našem pomoći odazvali se međunarodne organizacije, tu prevashodno mislim na USAID, UNICEF, JICA, OFC, UN, EUFOR. Također pomoć su nam pružile firme iz Bosne i Hercegovine kao firme iz inostranstva.